Osnovao fundaciju upravo iz razloga što je njegov izum. Mi smatramo da je Petar Handke podržavao zločince u Bosni i Hercegovini, prije svega Miloševića, ali naravno i Karadžića i sve ostale, i da takva osoba ne zaslužuje bilo kakvu nagradu, kamoli Nobelovu nagradu. Mislim da je ovo zločin nad zločinom. Negiranje i ovog genocida, dodjeljivanje ove nagrade i posljednja faza genocida. Mi majke imale smo ovaj osjećaj da moramo dići svoj glas, da upoznamo jednu kraljicu. Zato smo napisali jedno pismo Majka majki. Pa neka ga pročitaju. U tome pismu smo je pozvali da za 25. godišnicu genocida dođe u Srebrenicu, tamo će doći čitava civilizacija. A šta će ona urati, šta će kasnije biti, uglavnom da se zna da mi nismo s tim složili. Standard.